Dobro veče i dobrodošli na koncert klasične gitarske muzike. Organizator koncerta je grad Vranje u okviru aktivnosti UNESCO-ve mreže kreativnih gradova na polju muzike, čiji je Vranje član od oktobra prošle godine. Članstvo u UNESCO-ve mreži kreativnih gradova u oblasti muzike, osim što nam je omogućilo promociju kulturnih sadržaja našeg grada, dalo nam je i brojne mogućnosti za saradnju sa drugim gradovima. Tako je Vranje uspostavilo saradnju sa španskim gradom Lirija, odakle i dolazi naš večerašnji gost, Rafael Seralet, gitarista klasične muzike i profesor na konzervatorijumu u Liriji. Rafael! Rafael Seralet rođen je u Valenciji, a gitaru je počeo svira sa 12 godina. Pohađao je Špansku akademiju u Rimu i doktorirao na Politehničkom univerzitetu u Valenciji, a magistrirao na Nacionalnom univerzitetu za obrazovanje. Sa karijerom koja traje 25 godina i više od 1000 koncerta u 80 zemalja, Seralet je jedan od međunarodno najiskusnijih španskih gitarista. Takođe, on je prvi klasični muzičar koji je svirao na svih 7 kontinenata u jednoj godini. Tokom svoje svetske turneje 2018. godine nastupao je na svim kontinentima, postavivši Guinnessov rekord kao prvi muzičar koji je svirao za 154 dana 22 sata. Označuje današnjih dešavanja i poset Rafael Seralet Vranju, nešto više reći će nam gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković. Izvolite, gradonačelniče. Dame i gospodo, uvaženi poštovaoci klasične muzike, pozdravljam vas u ime grada i svoje lično ime i želim dobrodošlicu na još jedan događaj koji se u Vranju organizuje u okviru UNESCO-ve mreže kreativnih gradova. Naime, UNESCO je u okviru manifestacije obeležavanja Svetskog dana gradova 31. oktobra prošle godine među 66 gradova sveta uvrstio i Vranje. Tako je naš grad već godinu dana član mreže kreativnih gradova ove organizacije za oblast muzike. Mreža kreativnih gradova nastala je u oktobru 2004. godine kao projekat koji pod pokroviteljstvom UNESCO-a ima za cilj obeležavanje i održavanje kulturne raznolikosti. Projekat u kome članovi, odnosno gradovi, dele svoje iskustvo u promovisanju lokalnog kulturnog nasleđa. A lokalno kulturno nasleđe kome se naš grad izdvaja je Vranjska gradska pesma sa kojom se našao i na listi nematerijalnog kulturnog blaga Republike Srbije. Grad Vranje je prepoznat po muzici, po autentičnom muzičkom nasleđu i specifičnom izrazu. Stoga smo veoma počastvovani i ponosni što smo se našli u društvu UNESCO-ovih gradova koji svoj razvoj baziraju na kreativnosti u različitim oblastima. Verujemo da će članstvo u UNESCO-ve mreži kreativnih gradova doprineti da istaknemo kulturni značaj našeg grada na međunarodnom nivou, da podelimo znanja preko stručnih klastera širom sveta, kao i da stvorimo nove mogućnosti za saradnju i partnerstvo sa drugim gradovima. A da je to tako, potvrđuju i današnje dešavanja i gostovanje proslavljenog španskog gitariste i profesora na konzervatorijumu u Liriji u Španiji, Rafaela Seraleta. Budući da su i Lirija i Vranje članovi UNESCO mreže kreativnih gradova na polju muzike, gostovanje je i prilika za unapređenje saradnje, razmenu iskustava i jačanje veze dva muzička grada. Kao vrhunski stručnjak na gitari, svoje bogato iskustvo prenove danas učenicima muzičke škole Stevan Mokranjac, a verujem svima nama večeras priredit će koncert za nezaborav. Ja vam od sveg srca još jednom poželim ugodan boravak u našem gradu. Nadam se da nismo izneverili njegove očekivanja i da će ponovo rado biti naš gost. Svima vama želim ugodno veče i uživajte. Hvala gradonačelniku na lepim rečima.
A ono što takođe treba naglasiti je da je nastup Rafaela Seraleta u Vranju organizovan pod pokroviteljstvom vlade Španije. Grad Vranje, sa svoje strane, učinio je sve da se ispoštuju preporučene epidemiološke mere Republičkog kriznog štaba. Verujemo da će vam se repertoar dopasti, da ćete uživati u najlepšim notama pisanim za gitaru. Ali pre nastupa našeg gosta, zamolit ću vas da zajedno pogledamo kratak spot, odnosno prezentaciju grada Lirija, iz kojeg dolazi naš večerašnji gost. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.